U Beranama i Ulcinju danas je predizborna tišina u oči lokalnih izbora koji će biti održani u nedjelju. Glasačko pravo u Beranama i Ulcinju imaće oko 43.500 građana. Na izborima u Beranama učestvovaće po tri koalicije, stranke i grupe građana. U Izbornoj Trci u Ulcinju biće 10 lista od kojih su dvije koalicije. Prema podacima Ministarstva unutrašnjih poslova, biračko pravo u Beranama ima 23.681, a u Ulcinju 19.869 građana. Građani će u Beranama moći da glasaju na 56 glasačkih mjesta, a u Ulcinju na 37 Glasačka mjesta biće otvorena od 7 do 20 sati. Spremni smo za dogovor s manjinama, ali ni pošto nismo spremni da se zbog njihovog učešća u izvašnoj vlasti odričemo njegoša naše istorije i predaka, poručio je član predsjedništva Demokratskog fronta Milan Knežević. On je odgovarajući na reakcije koje su slijedile nakon potpisivanja deklaracije o nacionalnom pomirenju u Crnoj Gori, rekao da odavno dokument poput tog nije izazvao pažnju javnosti. Knežević ocjenjuje da se pažnja javnosti nakon početnog građanskog šoka od pretvorila u hajku protiv njenih potpisnika. Inače, dokument su osim Kneževića popisali lideri DF-a Andrija Mandić i Nebojša Medojević. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da neće zabijati glavu u pijesak, kao i svi drugi kada je riječ o Kosovu i Metohiji, da je spreman da uradi nešto što bi bio kompromis, ali i poručio da se ako neko misli da će Srbija da da sve, a ostane bez ičega, grdno prevario. Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik izjavio je da su odnosi Srpske i Srbije najbolji od kada postoji Republika Srpska i sporazum o specijalnim i paralelnim vezama sa Srbijom. Milora Dodik je istakao da mu je važan veoma jasan stav Srbije i predsjednika Vučića da oni poštuju ustav i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i da vole Republiku Srpsku, te naglasio da nikada nije doživio nikakvu vrstu pritisaka iz zvaničnog Beograda. Evropski komesar za pregovore o proširenju Johannes Hahn boravit će 7. i 8. februara u zvaničnoj posjeti Srbiji. Objavljeno je u Evropskoj komisiji. Han će doći u Beograd samo dan nakon objavljivanja nove strategije Evropske komisije o proširenju za Zapadni Balkan, a poslije Beograda putuje u Podgoricu. Sjeverna Koreja je upozorila da neće sjedjeti skrštenih ruku ako Sjedinjene države budu realizovale odloženu vojnu vježbu sa Južnom Korejom nakon zimskih olimpijskih igara. Upozorenje je u pismu u nacijama prenio Sjevernokorejski ministar spoljnih poslova, javio je Reuters. Novak Đoković je na svom Instagram profilu objavio da je imao manju intervenciju na laktu nakon Australian Opena i da se čini da je na putu ka potpunom oporavku. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno oblačno i kišovito, povremeno pljuskovi i grmljavina, mjestimično obilne padavine. Na sjeveru krajem dana ili tokom noći kiša će preći u susnježicu i snijeg. Vjetar južni pojačan i jak na udare olujne ili orkanske jačine krajem dana u slabljenju. Najviša dnevna temperatura od 5 do 17 stepeni.